Medicinski fakultet je organizaciona jedinica Univerziteta u Nišu. Osnovan je 1960. godine odlukom Vlade Republike Srbije. Medicinski fakultet u Nišu je afirmisan u eminentnu obrazovnu, naučnu i zdravstvenu ustanovu. Danas se ozbiljnost i visoki renome ove visokoškolske ustanove ogleda kroz težnju za evropskim i svetskim standardima. U tom cilju sve inovacije i ulaganja na fakultetu usmerena su ka uspostavljanju viših i kvalitetnijih kriterijuma studiranja. Na medicinskom fakultetu obavlja se osnovna nastava na sledećim studijskim grupama: medicina, stomatologija, farmacija i studijska grupa zdravstvene nege. Svi poslovi na medicinskom fakultetu obavljaju se u okviru 5 organizacionih jedinica: organizaciona jedinica predkliničkih predmeta, organizaciona jedinica kliničkih predmeta, organizaciona jedinica Institut za biomedicinska istraživanja, organizaciona jedinica stručnih službi i organizaciona jedinica laboratorije, obrazovne, istraživačke i uslužno-ekspertizne. Nastava iz ovih predmeta izvodi se u nastavnim bazama Medicinskog fakulteta: Klinički centar u Nišu, Institut za prevenciju, lečenje i rehabilitaciju reumatoloških i kardiovaskularnih bolesti Niška Banja, Klinika za stomatologiju Niš, Zavod za sudsku medicinu Niš, Vojna bolnica Niš, Dom zdravlja u Nišu, Zavod za transfuziju krvi iz Niša, Zavod za hitnu medicinsku pomoć Niš. Pored ovih medicinskih ustanova, Medicinski fakultet je odlukama nastavno-naučnog veća proglasio nastavnim bazama medicinske ustanove u Pirotu, Sokobanji, Leskovcu i Zaječaru, pa se potencijali ovih nastavnih baza koriste u preddiplomskoj nastavi. Posebno treba potencirati ugovor o saradnji sa Vojno-medicinskom akademijom u Beogradu, po kome je ova renomirana ustanova postala nastavna baza Medicinskog fakulteta u Nišu. U okviru organizacione jedinice Instituta za biomedicinska istraživanja obavljaju se bazična istraživanja iz oblasti medicine. Laboratorije Medicinskog fakulteta su obrazovne, istraživačke i laboratorije za davanje usluga i ekspertiza. Opremljene su adekvatnom opremom i sa postojećim kadrovima predstavljaju značajni faktor u edukaciji i nauci.